Da je Crna Gora ostvarila dobre rezultate u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, američki senator Chris Murphy nema dilemu. Postoji međutim prostor za ostvarivanje još boljih rezultata. Bilo je napretka, istaknuto je da su neki akteri iz te negativne priče privedeni licu pravde, ali predstoji još posla da se uradi. Ne treba uopšte da postoji prostor za organizovani kriminal u Crnoj Gori. Dakle, ne treba da postoji nikakva tolerancija za korupciju i vrlo nam je stalo da budemo partneri, da pomognemo u toj borbi. Mislim da je u tom smislu primjer gospođe Medenice, koja je dugo godina bila na čelu našeg Vrhovnog suda, jedan apsolutno dobar primjer u tom smislu, takođe i gospodin Jovanić koji je bio dugo godina na čelu našeg privrednog suda, ostali ljudi iz specijalnog državnog tužilaštva, iz uprave policije koji su negde bili dobili mandat od građana Crne Gore da se bore protiv organizovanog kriminala i korupcije. Pored vladavine prava u fokusu razgovora predsjednika Milatovića i američkih senatora bila je i ekonomska saradnja dvije zemlje, ali i ubrzanje reformi na putu ka Evropskoj uniji. To bi, prema riječima šefa države, trebalo da bude dobar signal i zemljama Zapadnog Balkana da je proces evropskih integracija od velikog značaja. I da on treba negdje da bude uspješno i okončan u narednih par godina kada je Crna Gora u pitanju. Naravno da će to zahtijevati od Crne Gore ubrzanje svih reformskih procesa koji se također očekuju da će da budu u fokusu i naredne vlade i narednog saziva Skupštine Crne Gore. Kao što je NATO osnažen time što je Crna Gora postala članica, tako će i Evropska unija biti osnažena što će se priključiti Crna Gora. Mi smo ovdje prije svega da čujemo na koji način možemo podržati vašu ekonomsku viziju, vašu bezbjednosnu viziju i načine na koje možemo podstaći više američkih investicija da budu prisutni u Crnoj Gori. Na pitanje da li je napravio otklon od inicijative Otvoreni Balkan, budući da nije pomenuta u govoru tokom inauguracije, Milatović kaže da je njegov stav u vezi sa tim jasan. Pored te inicijative, svaka druga inicijativa, negdje uključujući Otvoreni Balkan, ukoliko bude stavljena da za cilj ima, između ostalog, unapređenje europskih integracija Crne Gore i zemalja regiona, je apsolutno dobrodošla. Predsjednik Milatović kazao je da je strateško partnerstvo između Crne Gore i Sjedinjenih Američkih Država vrlo važno, posebno u ovim trenucima političkih promjena.